أتذكر يوما كنت تعانق دمعة الفكر تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري فعاش القلب إخلاصا وصرت تحومك الطير تحلق في ثقافات وتنهل من ربى الخير ترى ما زلت تذكرها وتذكر روعة الذكر. طب بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين أما قال الله جل شأنه ونقول بلغداتنا nosimo salavat i salam poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem na njegovu porodicu, na njegove sahabe, sve one koji ga slijede su u njega da. Govorimo večeras o saboru. O saboru. I podnošenju neprijatnosti s bilo koje strane da dođe. Mi smo inače puni teorije. Jel? Rijetko možeš danas da sjedniš na jedno mjesto i da ispričaš nešto kad su pitanje ovako obični vazovi, preporuke, nasihati, da čovjek to nije ranije čuo. Možda ćeš mu nešto kadati o iz fikha ili neki drugi informacija iz istorije, koje nije jel, slušao ranije. I možda, hajde da kažemo, ima fikskih ti nekakvih mesela i pitanja koje vjerovatno mnogo vremena već nisu aktivne ili upotrebe nisu potrebni ljudi toga znanja. Primjera kada je u pitanju rob, je li tako? Ili namaz u strahu? Da upitate sada nekoga god hoćete. Kada je se zadnji put na ovoj zemaljskoj kugli klanio namaz u strahu? Koga je klanio? Gdje? Na koje mjesto? Je li prije 200 godina, 100 godina ili jednom nekad negdje? Znači, vrlo, vrlo rijetko. I da li čovjek treba da zna 5, 6, 7 ili više načina kako se klanja namaz u strahu? I da mu počneš pričati, on će saslušati i neće zapamtiti. Ili šta raditi sa robljom ako ima zarobljenika ili ima robinja? Ili kako, šta sa tim raditi? I da mu počneš pravila i zakone, čovjeka ćeš dobiti u situaciju da kaže pa što će nama to danas. Jel' tako? Ili informacije iz istorije nekad je se nešto desilo. On će da presluša da to sluša, međutim neće vjerojatno imati koristi. Neće vjerojatno imati korist da je te godine bio zemljotres. Negdje da je jedno dana u Meku sašli vukovi i gonjao narod po Kjabi, šta ja znam, dobro i... Jel' tako? Međutim, imamo stvari koje nam trebaju svakodnevno i slušamo o njima. Međutim, gledajući na našu situaciju, mi izgleda kao da je to slično ovim što smo spomenuli, pa nam to kao ne treba jer se plaho ne brinimo o tome i to ne praktikujemo u našem životu. Primjer kad pitanje o sabor. Ima li neko da ne treba sabor? Da mu nije potreban? Ili da ne treba saburati, da ne treba podnositi neprijatnosti. A susrećemo se svakodnevno sa svake strane. Bilo da je rano ustajanje, bilo da je hladno, bilo da je vruće, bilo da je komšija, bilo da je od žene, bilo od djece, bilo na pijaci, bilo u gradu. Šta god da se uradi čovjeku je potrebno danas da sabura na tome. Da sabura tako. Šta je sabur? Znači šta čovjek treba u pitanju sabora? Naiđe nešto što čovjek ne voli. Obično je tako. Što ne voli, i onda se kao duša protivi tome. Ne bi trebalo da je tako, ima nešto drugačije. I na čovjek, kad počne duša da čačka, da se protivi tome, ti treba da je sputao, da kažeš, ne mogu mi uznemiravati bogati, da je malo ohani. Jel' tako? To čovjek, to je sabor. Da kažeš duši, čekaj, sad čekaj malo. Da vidim šta će on raditi. Međutim, ako čovjek nije istrenirao svoju dušu, nije se istrenirao na tome,
eksplodira. Nekada može biti velika stvar. Jel tako? Nije isto kad žena u kući pere suđe pa razbije tanjir. I čovjek skoči i šamarčine zekni. Što ima? Tanjir, možda je marku ili dvije. A nije isto da, ne znam, piju kafu, čovjek kaže, šta ti misliš, žena da ovo kupim, ona kaže, ne magara cijena, šta ti, znam što treba kupiti u kući. Boga mi. A i onda on onaj, ne znam nije šta da radi. Ako je pukni šamarčino, nije frajer, ako je ne pukni, opet nije frajer. Šta god da uradim. Znači, ove dvije situacije nisu iste. Jel' tako? Da je potrebno čovjeku, kad god naiđe na nešto što ne voli, da kaže duši, znači kad vidim, ima li nešto što bi ja trebao raditi prije nego što reagujem na, jeli, na to što mi se događa, tako? Kažu prije, kažu, ima jedna izreka, uznemiravati se zbog onoga što je prošlo je dan guba. A kaže, zbog onoga što očekuješ je glupost. Dok je se ljutiti na sudbinu od Allaha Dželešanu, prigovaranje samom Allahu Dželešanu. Pa proberi od to troje. Gdje si ili si sve troje? A tako. Čovjek treba da sabura, i ne sabura, da čovjek ne sabura, ako ne uspije da sabura, onda će učiniti nešto što ne valja. I ima onda kaznu, zato što nije saburo. Znači, zato što ne saburaš, imaš kaznu. A zato što si osaburo, nisi ništa uradio, prešutio si, imaš nagradu, pa će sabur biti, šta? I bade s te strane, kao i sve druge stvari. Jel' tako? Pa strpljivost, staloženost su osobine koje krase čovjeka i one su, jel' tako, onaj, ukras njegov. Zato Allah Dželešanu puno spominje, poslanik sam se puno spominje sabur hadisno tako. Ja ne radi namenu, isbiru o sabiru. O vjernici, budite strpljivi, budite znači, puno, to jest puno saburati, budite izdržljivi u saboru. Budite puno izdržljivi u kao pitanju sabur, jel tako? Allah Dželešanu kad spominje sabur, spominje ga čak, iako je namaz stup vjeri, jel tako? Vestainu bi sabrio se, Allah što nam kaže pomozite sebi. Sebi znači pomozite sa saburom i sa namazom. Spominje sabur prije namaza. Spominje sabur prije namaza. Vasbiru ima sabruke ila bila. Kaže, budi strpljiv. Ali ćeš biti strpljiv, jel tako? Uz Allahu Dželešanu pomoć. Vasbiru ala maja sabek i ne dalekim il azmila umur. Kaže, strpljivo podnosi ono što te zadesi, to ti je, kaže, dužnost. Jel' tako? To ti je dužnost ili to je od velikih stvari koje kod čovjeka se, šta, nalazi. To je velika stvar, jel' tako, sa Boratani stvari, ali što to pohvaljuje. Ali što na drugom mjestu kaže, obešir, govori da će ljudi biti na iskušanje. Glađu, strahom, neimaštno, umrće im, nego i najdraži i tako dalje. Pa kaže ovo Bešir, sabiri, a ti daj mu štuluk, odmah pusti strpljiv, obraduj. Čime ćeš i obradovat? Kaže, one kada i kako nevolja zadesi, samo kažu, mi smo na njemu se vraćamo. Pa ćeš i dat mu štuluk, pa ćeš i kazat, njih čeka oprost od gospodara njihova i milost. Oni su na pravu, on su na pravom putu Allaha. Kaže također, oni koji strpljivi budu, mi ćemo sigurno, kaže, nagraditi velikom nagradom za ono što su oni sabrali, za ono što su oni činili. Također, kaže Allah Dželešanu, innema yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighayri hisab. Kaže, samo oni koji budu strpljivi, bit će nagrađeni bez računa, nema polaganja računa kod Allaha Dželešanu, direktno u džennet. Vidite koliko Allaha Dželešanu hvali sabur. Zato kaže Ibn Qayyim, u knjizi Vabil Sajib, kaže, tri stvari su temelj ljudske sreće i uspjeha na dunjalku na ahiretu,
pa spominje zahvala Allahu dželešanu i treću zahvalu spominje sabor. Spominje sabor. To na ta tri temelja gradi se sreća čovjeka na dunjalku i na ahiretu. Uspjeh i na dunjalku i na ahiretu. Zadovoljstvo Allahu dželešanu i na dunjalku i na ahiretu. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem mnogo hadisa spominje sabor. Žena umrlo joj dijete. I ona žalila plaho na pogrešan način, pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem saburaj. On se okrene prema njom pa kaže, što ti me govoriš, nije to tvoje dijete umrlo. Poslanik se došao u Medinu, nisu ga svi ljudi znali i poznali prvi dana. Pa kažu njoj, znaš ko je bio? Šta me briga ko je bio? Pa je lao poslanik, odinjala halal, izvini koga. Dobro, poslanik će svima halal, jel tako? Ali kaže, a sabur mi sad metil ula. Kaže, sabur je po prvom udarcu. Bitno je da poslanik se ovdje spominje, sabur. I čovjeka ne bi htio da plaće, on će plakati za djetetom, za babom, za mamom i tako dalje, tako. Međutim, moraš narcat, moraš i proklinat, moraš se žati, lažeš, moraš i ovo, ne moraš. Srce se samo plakat, oči će samo plakat. Jel' tako? Ali kad neko kaže saburaj, ti kažeš njim, šta te briga za njim? A čovjek treba da se uči kako da saburaj, kako da se ponaša u nezgodnim situacijama. Asabru do ja. Slanik sam se govorio šta je to što krasi ljudi, šta je tu islamu dobro i šta je to što će ljudima osvjetljavati put? Kaže sabr. Sabur je svjetlo. Znači ti kada saburaš, ako zamisli čovjek u mraku, mrtvom mraku, da bi vidio voda trebati svjetlo. Sabur je taj koji čovjeku daje svjetlo. Znači, tvoje ponašanje, da ti razumiješ situaciju oko sebe, da razumiješ političku situaciju, da razumiješ materijalnu situaciju, da razumiješ bilo koje što se dešava tebi u kući i na poslu i u gradu i u društvu, sabur je taj koji će te otvoriti oči. Čovjek kada sabura, onda će da pogleda tako onaj, kad se uznemiri, ne vidim plaho ni kome je galami, ni treba da galamit, ni babi, ni mami, sabur je taj koji čovjek otvori i svijetli mu onaj svijetli mu puta. Kada je poslanik sallallahu alejhi ve selleme, ko zamoli za čednost, Allah će mu dati da bude čedan. Kaže, ko zamoli za bogatstvo, Allah će ga učiniti bogatim. Kaže, u omen jete sabber, yusabbirhu Allah. Kaže, ako se strpljivo ponese, kaže, Allah će ga učiniti da bude još strpljiviji, kaže. Kaže, oma uti ahadun ato'an hajren vo evsamina sabri. Kaže, od strpljivosti nikome nije dat bolji i trajniji i veći dar. Kad ti Allah što nam da sabur, traži da Allah što nam sabur, Allah što nam će ti dati sabur. I kaže, to je najbolje što ljudima može da se da. Čovjek treba, pored svih ostalih drugih stvari, da moli. Poslanik sam se ovdje spominja tako, čednost, nevinost, dobro je, bogatstvo i druge stvari, ali kaže, sabor, tražite sabora, ali da budeš saboran. A znači da nije ništa bolje od sabora. U drugom hadisu kaže poslanik sam se leme, čudan je slučaj vjernika. Šta god da mu se dogodi, ispane dobro po njega, je li tako? To ne važi ni za kog drugog osim za vjernika. Onaj koji je slab vjernik, ne može za njega. Onaj koji je veliki grešnik, ne može za njega. Koji je munafik, koji je čafir, to ne važi ni za koga. Vredi za vjernika koji pravi mumin. Je li tako? Ako ga zadesi kakva sreća, šta on uradi? Zahvali Allahu dželešanu. Mokalilu min ibadije šukur. A malo je oni koji su zahvalni Allahu dželešanu, kaže Allahu dželešanu. A malo je oni koji Allahu dželešanu zahvaljuju. I Allahu dželešanu upiše to kao dobro djelo.
Hvala ti Allah Žešanu što je pala kiša. Hvala Allah Žešanu kad nališ vatru ujutru pa toplo, hvala Allah Žešanu, sve su to blagodaje. Šta god je lijepo prošlo, hvala Allah Žešanu. Za ovo hvala Allah Žešanu, Allah Žešanu piše, piše dobro djelo. A ko stalno se sjeća ti zahvala u toku dana? Koliko puta čovjek naiđe na, na blagodati, a koliko se čovjek puta nema zahvala? Vrlo, vjerovatno vrlo malo ljudi, je li tako? Znaš, ako uzmemo procenat koliko je čafira na zemlji, koliko je muslimana, a? Onda imamo veliku, veliku veličinu da se ne zahvaljuje Allahu Dželešanu. Jer se u većini slučaja zahvaljuju kipovima svojim, svojim bogovima, a onda i slabi muslimani, a onda i oni drugi što su dobri muslimani pa su u gafletu i tako dalje. I ne kaže šetan, kada je Allah Dželešanu obećao, kaže da, ja zavodi tvoje ljude. Ne kaže šetan, naćiš ih puno mušnika, puno budista, puno šovinista, ne znam, komunista. Ne kaže to šetan Allah Dželešanu. Volim teđi da ekserahu šake. I kaže, ja kad bude njih zavodio svojom konjicom, svoj sprije da se zada dozgo, kaže, ali ti ja obećajem da nećeš naći puno onih koji će tebi zahvaliti. Zaista je to. Znači, malo ljudi zahvaljuju. Pa kaže, poslanik sam svakog čovjek zadesi kako dobro zahvali, dobro djela. A ako ga zadesi kakva iskušenja, kakva nedaća, kakva nesreća, šta bude? Strpi se na to, bude strpljiv. Pa mala šanu, zbog toga što se strpi, upiše do dobro djela. Jer skuplji greh ili je dobro djelo? Dobro djelo. Gre se plaćaju, a dobra djela su džabi. Znači, ljudi u mnogo slučajeva plate gri, plate ga parama, bukvalno plate, izvore 5 maraka i plate. Ili nije tako? Dobro, alkohol danas. Jel džabe na ulici se mora platiti? Ha? Viski, naravno, to dobar viski, ako ima nešto što zove dobar. Njihovom terminologijom dobar. Pošto je, litar možda 100 maraka, ja? Više. Više je. Cigare, dobre pošto. Oće skupe pošto, neće već dobre. Tvrdo opakovanje, duplo, ne znam, ali dobro. Koliko ulazak u diskoteku? Koliko je plaćanje? Bingo. Ne znam, sedmica. 7 od 5, kako vidi. Koji god aran da spominješ, danas moraš ga platit parama. Klanjaš džabi, postiš džabi, zikriš džabi. Jel' tako? Neko nešto kaže ti se buraš, ništa ne uradiš, a pišu se sevape. Em čovjek miski nizadi pare, pa plati haram i odeo džhenem, a on s druge strane čovjek treba ostvari, a? Da malo nešto radi, da mu Allah da veliku nagradu. To ljudi malo znaju da je to tako, ne razmišljaju o toj stvari. Ljudi kupuju sebi harame miski. Zato kaže, jeli, وَيْدَا سَابَتُ الْبَرَا سَابَرَ فَكَانَ خَيْرَ لَهُ. Ako ga pogodi nešto što je iskušenje, nekakva nesreća, sabura i bude mu dobro. Allah što mu piše mu to kao dobro, dobro djelo. Također, kaže, zamoljeno svoje čerke da što prije dođe kod nje, jer joj je dijete na samrti, Allah poslanik sa naseleme, poruči, šalje joj pismo pa kaže, poslao mi za slaniku, jel kaže poselam je i reci joj, Allahu je ono što je uzeo i ono što je dao. Kaže, kod njega je sve do određenog roka. Fel tasbir, kaže, zato se strpi i nadaj se nagradi. Umreti dijete, imaš nagradu. Jel tako? Trpiš se, imaš nagradu. Šta god da bude, vidimo kako Allah Dželešanu nagrađuje ljude, zato kažem, jel tako, čovjek ako se ne strpi ima kazna, ako se strpi ima nagrada Allaha. Kaže također poslanik sallallahu alejhi ve selleme, u hadis kuci kaže Allah Dželešanu, kaže ako svoga roba iskušam, kaže bi habibe tejhi,
nešto što habib je nešto što čovjek voli. Ovdje misli Allah dželešanu misli na dva oka, na dva njegova oka. Kaže koga iskušam da mu uzmem njegov vid, znači je li oslijepim ga, kaže fesabere avetuhu minha dženne. Kaže ja ću onda nadomjestiti to njemu dženneto. Ako on bude saburu zato što su to slijep, ja ću njemu to zamijeniti dženneto. Sve neki dan na Emana putnik sa Kur'anom, ono djete što je slijepo, 10 godina. Pa naučio je hafiz s telkinom, slušanjem Kur'ana, znači nije noć. Pa kažeš, bil volio da se, šta, ona, djete malo, pa se kako razmišlja. Da se vrati vid, kaj ne bi nikad, ne bi volio da vidi. Pa spomeni ovaj hadis, jel tako? Djeto 10 godina, kako je šlanu kad posvjetli srce lako. Kaže, velika nagrada ide uz veliku nedaću. I ne da me lđe za me, ali bela. Velika nagrada ide uz veliku nedaću. Kaže, kada jedan narod da lađe šlanu zavoli, on ga stavi na iskušenje. Pa sa onim, kako to zadovoljstvo prihvati, bude zadovoljan na onoga ko to prihvati, a jeli se zadovoljstvom. A kaže, rasrdi se na onoga ko to prihvati sa ogorčenjem. Hajde sada vidimo, spustimo to na našu stvarnost. U današnjicu. Voli Allah dželešanu muslimane ili ne voli? Možemo li mi reći da je primjera Čafir jedan koji psuje Allah dželešanu. Širk mu čini. Ne vjeruje, ne znam, stvar načeš grije koji postoji od anamonija. I muslimane iz Kine koji klanjaju, koji postije, zaboravaju, ovi ubiši, poklaši. Čovjek bi rekao da je Allah dželešanu, može Allah dželešanu da očisti onaj ovaj umet prije sunnijeg dana. Jer zanimljivo je da iz milosti Allah dželešanu, pazi, milosti Allah dželešanu, što mi imamo fitnu i neredi ubijstva na zemlji. Jer to nije milost. Ha? Ljudi bi rekli, čuj, imamo zemljotrese, poplave, ubijstva, fitne, neredi. To je lažna milost, kažu mi, jeste. To je lažna dželešanu milost. Svakom umetu prije nas, Allah dželešanu je odgodio kaznu na sudnjem danu. Gdje će kazna od samog, ako uzmemo još od samog izlaska duši, koliko u kaburu provesti 1.000.000.000 godina, što je Allah što najbolje zna. Proživljenje, stajanje na mahšeru prije nešto počne suđenje, samo suđenje, sramoćenje, kazna, džehennem, ha? I sve do džehennema, šta treba proživjeti, to je nezamislivo. To se ne možete zamisliti. I onda koliko u džehennemu provesti. Allah dželešanu je kaznu drugi umeta ostavio za sudnji dan. A kazna ovog umeta, znači čišćenje od grijeha ovom umetu je gdje na? Na dunjaluku. Zato kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ostavio drugim umetima kaznu na sudnji danu. A ubrzo je ovom umetu na dunjaluku. Znači, kaže, fitnama, neredima, zemljotresima, ratovima, ubistvima, to je za ovaj umet na dunjaluku. Na sudnjem danu moj umet neće imati kazni. Na sudnjem danu moj umet neće imati kazni. Iako nama mi gledamo uvijek blizu, uvijek 5 minuta, 2, 3 dan. Tako mi gledam, takav je čovjek. Međutim, čitajući knjige, to jest kuranske tekstove i hadijske tekstove, mi vidimo da je to stvar nešto drugačije. Kako ljudi gledaju sunnji dan, ili daleko ili blizu? Ha? I nam je ravne u Beida, one rahu, Kariba. Ljudi misle da je da je to daleko to što im se obećalo što je daleko. S tim im se prijeti. Ali što kaže, vi to vidite da je daleko, a mi vidimo da je blizu. Nije to daleko. Samo što se nije dogodilo. Bilo da je mali sunni dan, tvoj lični,
ili onaj veliki, ili sam događaj proživljenja, ali tako nije to daleko. Iako će trajati 2, 3, 5, 100 hiljada godina, nije ušte bitno, spram milijardu godina i milijarde, milijarde godina, to je veoma blizu. Jel' tako? Zato kažemo, dalaš na onu, primi od nas naše ibadete i da ovo bude što se događa danas u smanima, kazna na dunjalu, inšala, kakav je poslani sam sveme kazne na ahiretu nije za moj umet. Onima je tamo oprošteno. Osim, bit će tu jedinki pojedinaca, ja tako koji će biti, kakav je poslani sam kad povedu njegov umet, prema džehennemu reče poslani sam sveme, moj umet. Kažu, ne znaš ti šta su mi radili poslije tebe. Pa će biti jedan dio koji će biti kažnjen, a tako međutim većina muslimana, većina poslanika sa umeta će biti spašena i neće imati kazne nikako na sudnjem danu. Kada kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, vjernika će u njegovom životu, njegovoj djeci i njegovoj imetku pratiti nedaće uvijek. Kaže, sve dok oslobođen od grijeha ne izađe pred Allaha dželešanu. Znači, sve ono što čovjeka prati kroz njegov život, iskušenja, djeci, imetka, strane, tako dalje, sve je to očišćenje od grijeha, dok se sutra ne sretne sa Allahom dželešanu, a on čisto od grijeha. Ja pod udarac ovi hadisom koji su malo prije spomenuli. Također, da čovjek trpi nešto što čovjeku prigovore neka pitanju vjera njegova. Nepravda, tako mnogo se danas prigovara muslimanima da su ovakvi ili da su onakvi. Kada su najbolje lahodišnano stvorenje. Znači čovjek kad bi vidio poslanika sa Seleme, znači vidio da to nije, iako kažemo obično je stvorenje koji mi od krvi mjesa, ali nije bio običan zbog svoga hlaka, zbog svog morala, jer tako bio je lijep, facu mu bio lijep, nurli svjetlo, razumiješ, lijepo ponašanje, sve je to počivalo da taj čovjek ima posebne osobine. E tako, međutim, i pored toga, još ustoje, Allah je samo mu dao da ima muđiza, da ima nadnaravni dijela. Danas kad vidiš one, tamo ona kako se zove, imao sad i Arapi, i Bosanci, i Englezi, talentivni, pa dođu na sihrbaz, jel tako? Pa onaj nešto izvodi, pa le tipa. Ti za sto bar ogleda, te strah od oni ljudi. Ili ona tamo okružiš ko se imate radi, svima kad ukucajte bilo što o toj stvari, znači vidiš to one sihrbaze, one ljude, znači oni nikako, njihovo lice i njihovo ponašanje nije u skladu na ili krišće ili vrišće ili nešto, jel tako, oko njiha, onaj. E poslanik sallallahu alejhi ve selleme, je bio izuzetno lijepog hlaka morala, izuzetno lijepe, jel tako, lijepog lica i usto još imao ti muđiza. I trebalo je tako, trebalo je stisnuti i biti toliko daleko i toliko bezobrazan i toliko nupu da kažeš budala, a ludak, pjesnik, sirbaza. To je stvarno trebalo da bude zid jedan kroz koji čovjek ne može da prođe. Ili ne znam kako to nazvati. I danas muslimane nazivaju raznim imenima. Jel' tako? Ali eto, došlo je vrijeme kada, što kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, doće vrijeme kada ljudi će, ne da će smatrati dobro zlim zidom, nego će u stvari naređivati zlo, a zabranjivati dobro. Hajde što smatraju, hajde što govori, nego došlo je da se naređuje. Pa danas sve što je loše, ono isto naređuje, a sve što je dobro, ono se pokušava zabraniti. Pa s te strane čovjek treba da sabura kada je u pitanju iskušenja, da sluša vijest, da su danas novinari pišu svašta o ovim ili o onom. Jel' tako? Kaže Ibn Mesud, kaže kao da sad gledam Allahu poslanika sallallahu alejhi ve selleme, ugledajući na jednog od ranijih vjerovjesnika, kaže, sav izudaran, sav isprebijan od svoga naroda,
Znači, u Sarajevo, ako živiš s Rajlje, u Zenci se niča, nije to neko došao iz Krajine, pa da je niti iz Sanđaka, niti iz Francuske, ne. Neko je došao, šta? Tvoj narod, tvoje selo, kaže, i brišući on, kaže, krv sa svog lica, kamen u glavu, šaka, noga, papuća, kolac, tako dalje, a? Kaže, Allah moj, ti njima oprosti, kaže, jer on ne znaju. Treba to pretrpiti, treba to podnijeti. Jel' tako? Šta bi kad mi i rat je, i problemi su. I da dođe tebi melek, Džibril ti dođe. I da kaže, reci, samo reci. Evo su kod mene melek smrti, kod mene su meleci brda, meleci mora. Hoćeš da ovo stranim, hoćeš da izvrnim, hoćeš da pobacam po zemljama, po morima, samo reci. Bilo mi to jedan dočekali. A? Allah, ruši, pali, prevrći. Jel' tako? Međutim, kada je poslanio sam, ne. Neka njiha, neko on će živjeti te 20 godina i pomrći, ali molim Allah onda iz njihovi kičmi izađu ljudi koji će šta? Koji će Allah što ono božava. Ikrme, čiji je bio sin? Prvak u islamu, tako, prvi od najboljih voskođa u islamu. Jel' tako? I drugi da ih ne nabrajam. Znači njihovi sinovi su postali tako, bili su šta? Prvaci u islamu. Poslanika su stvarno dova primljena. Onaj... Jedne prilike, dok je dijelio ratni plijen, došao je čovjek poslaniku sam sve pa kaže, ovo što je urađeno ovom podjelom, nije se željelo postići Allahu dželešanu lica, Allahu dželešanu zadovoljstvo. Pa kaže, ono poslanica kaže, ako ja nisam pravedan, ko ona može biti pravedan? Znači ja ne radim ništa po svom miru, ne radim ništa po svom nahođenju. Po svom ištiha, dala šlanu mene uputio i ja o tome to ne mogu da ima greške u tome. Ali kaže, Allah se smilovao mom bratu Musao. Kaže, vređanje i više su ga provocirali, vređali, više od ovoga je se strpio na sveti. Na sve te stvari. Poslanio sam se sabura. Ja tako. Kaže, od Hababne Reta, kaže, bili smo jednom s poslanikom sa svojom u hladu Kjabi. Kaže, on naslonio se od svoj grtač. Pa smo se mi njemu požalili. Kaže, zar nećeš dobiti lađe, šan, zar nećeš nam pomoći, jel? Ali šan prima tvoju dovu. Kureševića pravi probleme, udaraju, ubijaju, radi šta god hoće. Kaže, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, i prije vas su ljudi bili u problemu, bili su mučeni. Uzeli bi čovjeka, iskopali u zemlju rupu, stavili ga i zatrpali ga do vrata. Možete odbraniti nikao što bi se čovjek odbranio. Zavezan je ruku, nogu u rupu i samo viri glava. I stavio onda testeron u dugu na Italijanke, ako znate one velike kakve su. A mogu i ove male, jel tako? Kaže, pa na njegovu glavu polako reži, dok je ne razreži. Moš odustati od vjeri, neću. Dva reda. Hoćeš odustati, opsuj poslanika, neće. Za neće Allah dželešanu, opsuj ovoga, neće. I polako reži dok ne razreži glavu na dva dijela. Također, zavižu ga, uzmu grebene, uzmu kuke, i otkidaju mjesto s ruku, s nogu, od glavi. Sa svake strane otkidaju, da se onda drkne svoje vjeri. Kaže, ali ništa je to nije moglo odvojiti, ona udaljiti od Allahove dželešanu vjeri. Nisga nisu pristali. Saboral sam na to. Jel' tako? Kaže, Isa alejhi selam govorio je Izraelcima, kaže, čuli ste da je rečeno oko za oko, a zub za zub. To je pravilo u šerijatu. Oko za oko, zub za zub. Jest. Kaže, a ja vama kažem,
ne oprite se zlotvoru. Kaže, udari li te po desnom obrazu, ti mu kreni i drugi obraz. Te zvekniš na mačinu, neće slobodno udari da ne kriva s druge strane. Kaže, ako dođe lopo, kaže, hoće da ti ukrade košulju, kaže, ti mu skini, reci, evo ti moja jakna. Ovo ga Zali navodi u svojoj knjizi Hajlom u Dijem. A, ko ovo danas može? Kad kada jedan šej priča, onako bio u finom stanju, imao dobru podršku nekakvih trgovaca u svojoj davi, pa kaže, jeli, kako čovjek treba da podnosi ove stvari, da govori, kaže, bio jedan trgovac koji je bio bandit, ono, nije volio ništa, ono, tamo, ovo, razumiješ, pomagat, pravio probleme, što nije volio, nego je pravio probleme. I kažem ja, ode ja njemu na vrata, pita ga da li nešto para, ima od ovica, je cima, ima, treba štampat knjige, svašta nešto, jel? A on je u tome mjestu bio, imao para, razumiješ. Ali sam njemu dao, nije dao nekom drugom se manjče. Da je dao možda nekom drugom, možda ne zna kako to izgledalo. Ja. Pokuca na vrata, kad me vidio, šta trebaš? Kaže, tako kaže, ovo naše selo ima, je ti imao dovica, bolesni, siromašni, tebe je Lašanu pomogao, dao ti tu blagodat, imaš novaca, ti trebaš dati zekat, trebaš da sadaku. Kaže, evo, mi smo došli da napravimo malo akciju, da nam malo napravimo, da se pomogne taj narod. Mi ne došli sam. Pljuo u lice. Kaže, ja zadim maramicu i obišem se. Kaže, ovo je za mene. A šta ćeš dati za Allaha? Kaže, čovjek spustio glavu, zaplako, kuđi, kaže. Kaže, ja imam bandu. Kaže, ja imam bandu. Odeš li mimo mene nekom drugom da traži u svom životu para, tebi je me tako ćelo. A reci šta ti treba. Čovjek je milionir, kaže, napravio je putem toga i džamija, i udovica, i etime. Nije mogao doći mjesto da on nije podijelio svoj imetak. A kada je dobro da pamati, ko mi odiješ mi u mene, nemate. Jel? A treba čovjek da to šta? Izdrži da to pretrpi. Svarno. Zato kažu ashabi, poslanika sam seleme, čovjeku ima, nismo računali imanom. Znači nismo računali da čovjek ima iman. Sve je to nešto neki munafičina tamo pravi, ali tako. Kaže, ukoliko nije znao trpiti nanesenu nepravdu i uvredu. Ako to mogu pretrpiti, onda smo znali da on je bio E. Nije bio, kod nas bio X. Isto kad ne klanja. Je tako? Isto kad ne klanja. Zato kaže Allah Dželešanu, volim en sabere, o gafere, i ne darike, azim. Kaže, strpljivo podnositi i praštati. Tako treba svaki pametan postupiti. Znači, to je od stvari koje su velike, koje su ogromne. Allah vam je hvali, ja tako, da je to velika, da je velika stvar. Ono Allah vam da nas uputi, nas pomogni, da nas učini strpljivim, izdržljivim, da bude dokaz za nas, a ne protiv nas kad sretnemo sa Allahom Dželešanu, a neće mjeta kreca biti od koristi. Svakom Allahom.